Predsjednik Francuske Emmanuel Macron planira da pozove lidere Beograda i Prištine u Pariz odmah nakon što se stvore politički uslovi i ublaže antipandemijske mere. Spremnost Pariza da održi summit Priština-Beograd potvrdila je francuska ambasadorka u Prištini Marie-Christine Boutel. Ona objašnjava da Francuska ima partnera, Nemačku, i da pod vođstvom Evropske unije mora biti postignut sveobuhvatan, konačan i pravno obavezujući sporazum, čiji sadržaj moraju da utvrde obe zemlje.